Nekoliko puta ponovljena neistina postaje istina. Tako je prvi čovjek Republike Srpske po ko zna koji put ustvrdio da je Republika Srpska u dobroj ekonomsko-privrednoj situaciji. I Republika Srpska u institucionalnom smislu posle Srbije je najstabilnija zajednica ovdje u regionu. Danas su stabilni, likvidni budžet i svi naši računi. Budžet Republike Srpske redovno izmiruje sve svoje strateške obaveze, prije svega obaveze prema platama, razvojnim projektima, penzije se redovno isplaćuju. Imali smo rast domaćeg proizvoda od 3%, što govori o tome da je rad javne uprave, prije svega vlade, bio dobar. Jer kako ocjenjivati da u vremenu gdje je sve i u uslovima gdje je sve u stanju recesije, vi imate povećanje domaćeg proizvoda od 2,9%, imate povećanje industrijske proizvodnje preko 5%. Dok predsjednik Srpske uvjerava da privreda staje na noge, Petar Đokić poručuje da privreda pada na koljena. Kakva je stvarna situacija u privredi, rekao je u jednoj rečenici lider socijalista na posljednjoj sjednici parlamenta kada su se koplja lomila oko Ljubije. Mi nemamo drugog načina da upumpamo novac u našu privredu. Privreda više nema novca. Rast ekonomije od 3% nije razlog za euforiju, poručuju iz Skupštinskog odbora za privredu. Da bi se našlo mjesta za hvalisanje, procenti bi, kažu, trebali da budu daleko veći od trenutnih. Za ovako male ekonomije uobičajen procenat bi bio do 10, tu negdje oko 10%, znači bi realan pomak. Bez obzira na druga i drugačija mišljenja, predsjednik Republike Srpske konstantno ponavlja da se pod njegovim i vođstvom njegove stranke standard života građana drastično poboljšao. Poseban osvrt ponovo je napravio na Federaciju BiH, jer je, tvrdi, Republika Srpska mnogo bolji dio BiH. Tako ne misle i oni koji se bave ekonomskim analizama. Mi imamo mizerne stope privrednog rasta u mandatu ove vlade u prosjeku između 0 i 1%. A u mandatima vlasti, kada SNSD nije upravljao Republikom Srpskom, imali smo stope privrednog rasta između 5 i 7%. Kako je moguće da je BDP u federaciji viši za 8% po glavi stanovnika nego u Republici Srpskoj? Zvanični podaci pokazuju da je ekonomija Republike Srpske rasla brže nego ekonomija u federaciji. Međutim, potpunu sliku ekonomija entiteta određuju i drugi parametri, prvenstveno BDP po glavi stanovnika. Posljednji dostupni podaci koji se nalaze na stranici Investiciono-razvojne banke Republike Srpske za 2015. godinu pokazuju da je BDP po glavi stanovnika u Republici Srpskoj iznosio gotovo 6.500 maraka, a u federaciji oko 8.000, što je za 1.500 maraka više nego u Republici Srpskoj. U federaciji nije propala ni jedna banka, a mi se zavaravamo da smo neki bolji dio BiH. Uporedni podaci iz juna 2016. pokazuju da je zaduženost po stanovniku federacije iznosila gotovo 2.500, dok je u Republici Srpskoj bila čak 81% veća. Jasno je da se iz svega nabrojanog i ne može sa sigurnošću zaključiti da je Republika Srpska bolji dio BiH, kako tvrdi Milorad Dodik. Umjesto svakodnevnih prepucavanja na relaciji Republika Srpska federacija, vodećim političarima u BiH bilo bi korisnije da se posvete rješavanju stvarnih problema građana.